Želimo vam dobroveće. Pratite Dnevnik OSM Televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Dodik nastavio posjet u Bjelorusiji. U Minsku posjetio Nacionalnu biblioteku i automobilski zavod MAZ. Razgovarao sa predsjednikom Moldavije. Cvijanovićeva putuje u Ameriku. Razgovori o otvaranju novih radnih mjesta u Srpskoj. Tegeltija najavio tužbu protiv svih medija, novinara i političara koji su utvrdili da je umješanu u koruptivne radnje. Susret zvaničnika Beograda i Prištine 1. jula u Parizu definitivno otkazan. Trump naredio pa otkazao napad na Iran. Danas kalendarski počelo ljeto, sutra prije podne sunčano, popodne promjenljivo oblačno, povremeno kiša. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji boravi u trodnenoj posjeti Bjelorusiji, posjetio je danas nacionalnu biblioteku u Minsku i automobilski zavod Maz. Dodik se sastao i sa predsjednikom Moldavije Igorom Dodonom, a planirano je da se večeras ponovo sastane sa predsjednikom Bjelorusije Aleksandrom Lukašenkom. Dodik će potom prisustovati svečanom otvaranju evropskih sportskih igara. Srpski člani i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik u Minsku je posjetio nacionalnu biblioteku koja je prema broju knjiga jedna od najvećih u Evropi. Nacionalna biblioteka u Minsku je veličanstveno zdanje nacionalne baštine, napisao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik u knjizi u koju se tradicionalno upisuju visoki zvaničnici koji su posjetili ovu instituciju. Impresioniran sam Bjelorusijom i Minskom, a vaša nacionalna biblioteka je veliki hram pisane riječi i kulture. Ovo impozantno zdanje kao i deset miliona dokumenta pohranjenih ovdje govori o značaju ovog kulturnog zdanja za bjeloruske i slovenske narode, napisao je Dodik u knjizi visokih zvaničnika. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH poručio je da narod koji ima ovakva kulturna zdanja ima i svoju budućnost. Predsjedavajući predsjedništva BiH, Milorad Dodik posjetio je i fabriku Maz, jednu od najvećih u Bjelorusiji. Ova fabrika bavi se proizvodnjom autobusa i kamiona, a pravi i dijelove za Mercedes. Dodik je razgovarao sa rukovodstvom ove kompanije, koja je ponose bjeloruske industrije i posjetio proizvodne pogone i izložbeni prostor. Srpski člani i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik sastao se i sa predsjednikom Moldavije Igorom Dodonom. Planirano je da se Dodik večeras ponovo sastane sa predsjednikom Bjelorusije Aleksandrom Lukašenkom, a potom će prisustovati svečanom otvaranju evropskih sportskih igara. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović otputovala je danas u Sjedinjene američke države gdje će razgovarati sa predstavnicima kompanije NCR o otvaranju novih radnih mjesta u Srpskoj. U oči posjeti Cvijanovićeva je za radioteleviziju Republike Srpske rekla da će u Sjedinjenim američkim državama razgovarati i o mogućnosti otvaranja jednog američkog univerziteta u Banja Luci. Dakle, boravak još je jedan koji bi trebao da, da nam pojača neke prijedne aktivnosti jedne strane je kompanije, evo koja je prisutna ovdje u Veću Banja Luci, radi nekoliko godina, bila sam kao predsjednik vlade uključena. Dakle, u, evo, dolazak ili na neki način razgovore sa tadašnjim ministrom financija, ali isto tako i našim šefom predstavništva u Vašingtonu, to je NCR kompanija, dakle, s njima ćemo nastaviti dalje da vidimo na koji način bi oni sad taj svoj broj radnika od negdje oko 300, a mogli da povećaju za bar još toliko. Prema tome, dakle, stalno to radite. Radim još na jednom, evo možda to je ta ekskluziva u okviru tog putovanja mojeg sada. Amerika. Da, Amerike i da vidimo mogućnost za uspostavljanje jednog univerziteta ovde. Trebalo bi da bude u Banja Luci, radit ćemo na tome, pregovarat ću i o tome. I naravno, bit će tu još neki drugih tema koje bi opet trebalo da kažem da posluže nekom malo boljem razumijanju. Ali evo, dakle, ojačati jednu investiciju koja već postoji ovdje, vidjeti koje su to mogućnosti i već imamo neke planove i vidjeti kako i u okviru obrazovne sfere, dakle, da se pozicioniramo, da tako kažem, na međunarodnom planu. Predsjednik Visokog i Sudskog tužilačkog savjeta BiH Milan Tegeltija Poručio je da će tužiti sve novinare, medije i političare koji su tvrdili da je umješan u koruptivne radnje. U pauzi za sjedanja sjednice VSTS-a, Tegelti je rekao da niko nije iznad zakona pa ni on, ali da ni novinari nemaju pravo da krše zakon. Najavio je disciplinske prijave protiv svih iz pravosuđa koji su sugerisali tužilaštvu BiH da treba biti osumnjičen u aferi potkivanje, iako je taj postupak bio u toku. Tegelt je rekao da će se obratiti i Evropskom sudu za ljudska prava. Podnošenje građanskih tužbi za klebetu protiv svih medijskih kuća i pojedinačnih novinara, političara i drugih osoba koji su svojim izjavama u javnosti iznijeli ili prenijeli netačne tvrdnje iz kojih proizilazi da sam počinio bilo kakvu koruptivnu radnju. Drugo, ovakve tužbe bit će podnijete i u nastranstvu posebno u Savjeznoj Republici Njemačkoj. Treće, podnešenje krivičnih prijava nadležnim tužilaštima protiv osoba koje su svjesno konstruisale i prasirale ražne vijesti koje su imale za cilj moje stavljanje pod krivični i disciplinski progon. U Srebreničkom selu Ratkovići danas je služen parastos, prislužene svijeće i položeno cvijeće kod spomen obilježa povodom 27 godina od stradanja 24 srba iz tog sela. Većina ubijenih bili su civili, među kojima i šest starih i bolesnih žena, koje su muslimanske snage iz Srebrenice i okoline masakrirale i pobile na današnji dan 1992. godine. Parastos je služen kod spomenika koji su stradalim srodnicima i komšijama podigli preživjeli mještani. U nedjelju 24. juna na Dugoj njivi u opštini Modrića biće obilježeno 27 godina od proboja koridora. U manastiru svetog velikomučenika cara Lazara bit će služena sveta arhijerejska liturgija i parasto s poginulim borcima, a na spomen obilježu će biti položeni vijenci. Nakon 42 dana dugi je kopneno vazdušne blokade najzapadnijih srpskih zemalja. 28. juna 1992. godine dogodila se briljantna pobjeda Vojske Republike Srpske. Sama bitka za koridor trajala je 42 dana do izlaska naših jedinica na Savu i završena je 6. oktobra velikom pobjedom naše vojske. Gubici neprijatelja bili su daleko veći, što isto karakteristično za istoriju ratovanja, jer u napadnim borbenim dejstvima su uglavnom, ako se ne obezbijedi faktor iznenađenja, uglavnom su gubici onog koji napada daleko veći. Hrvatske i muslimanske snage su imale 1261 poginulog u ovoj operaciji i 6250 ranjenih. Na drugoj strani Vojska Republike Srpske i jedinice koje su joj bile pridodane imale su 413 poginulih i 1505 ranjenih. U crkvi Svetog Marka u Beogradu danas je služen parastos Srbima koji su ubijeni prije 27 godina na Miljevačkom platovu kod Drniša u Hrvatskoj. Porodice ističu da 27 godina čekaju na ekshumaciju i identifikaciju kako bi dostojno svoje stradale sahranili u porodične grobnice. Cvijeće je položeno u Tašmajdanskom parku kod spomenika Srbima ubijenim u ratovima 90. godina prošlog vijeka. putevima u Republici Srpskoj ove godine poginulo je 39 osoba, dok je prošle godine u istom periodu bilo 40 smrtno stradalih. Plan je da do 2021. godine broj poginulih u saobraćaju bude smanjen za 50 od Istaknuto je na današnjoj sjednici Savjeta za bezbjednost saobraćaja koju je predsjedavao premijer Srpske Radovan Višković. Iako stanje bezbjednosti u saobraćaju nije ni izbliza sjajno ove godine, ipak imamo manji broj poginulih na putevima. Nadležni poručuju da taj broj mora biti još manji. Promotivne aktivnosti nabavka radara uveliko su pomogli da vozači budu oprezniji i poštuju propise kao i ograničenje brzine moram istoći da su pripremljeni i urađeni jako kvalitetni i temeljni izvještaj naših javnih predzeća gdje su zapravo izvršili jednu odličnu analizu, definisali opasna mjesta na putevima i predložili niz aktivnosti i to je sada kad govorim o jako dobro urađeno, ali moram istoći da je jako dobro što se već isprovode niz aktivnosti u tom pravcu gdje se radi na uklanjanju ili saniranju takvih kriterijskih kritičnih mjesta, više se niko ne sjeća, recimo oni u uklonili smo ili na nekim mjestima smo znači dodali zaštitnu ogradu, na nekim mjestima profil puta pojačavali, a evo sada su u toku aktivnosti obilježavanje svih definisanih tih opasnih mjesta u Republice Srpskoj. Ljeto je najkritičniji period što se pokazalo i prošle godine kada je samo u julu i augustu poginulo 40 lica. Svaka druga saobraćajna nesreća dogodi se upravo zbog neprilagođene brzine razmotriće se i druge mjere i sasvim sigurno da savjet za bezbjedno saobraćaja daje podršku i određenoj sudskoj praksi u smislu mjera prema počinjocima saobraćanja prekšaja kao što je oduzmanje vozila za najteže saobraćane prekšaje i e, smatramo da ti i takvi e, odluci, takve odluke sudova daju rezultate. Kad je u pitanju identifikacija opasnih mjesta e, dakle imali smo Dobar izvještaj javnog prezveća u Republike Srpske u kojem je u prošloj 2018. godini identifikovano 28 opasnih mjesta. Najopasnija mjesta sa najvećim brojem nesreća su Banja Luka, Crna rijeka, Karanovac, Rakovačke bare i Glamočani, a što se tiče putnih pravaca to su Klašnice Nova Topola, Nova Topola Gradiška kao i Klašnice Prnjavor. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić najavio je danas da će Srpska u narednom periodu raditi na realizaciji važnijih energetskih projekata, među kojima su izgradnja hidroelektrane Bistrica na istoimenoj rijeci kao i Buk Bijeli na Drini. Ministar Đokić danas je posjetio Banja Lučko preduzeće Jelšingrad, Livar, Livnica Čelika, koje se u posljednje vrijeme suočava sa finansijskim teškoćama. Povećanje obima posla, broja zaposlenih kao i veća primanja radnika dugoročni su planovi rukovodstva nekadašnjeg banja lučkog giganta Jelšigrad-Livar-Livnica-Čelika. Ne brinu ih najave o prodaji kapitala većinskog vlasnika Slovenačkog Livara koji posjedio oko 70% akcija. Nama je to prije svega uspjeno naglašeno prije nekih dve godine od strane Livara, baš na upravnom odboru. Oni jednostavno nemaju nekog interesa da ulažu ovde, nisu nikad nimali. Mi ovaj, smo imali podršku od Livara, Radi se o firmi koji isto linica, dve svoje linice imaju u Sloveniji, nisu zainteresovani da rade, mi radimo drugi tip čelika u odnosu na njih, tako da jednostavno nema nikakve interese da ulažu. To neće sigurno uticati ništa na proizvodnju, može samo da nam donese bolje, zato što logično da će lijenicu čelika preuzeti firma koja će se baviti dalje sa proizvodnjom čelika, što automatski znači da će dovesti nove kupce, da će biti investicija, tako da mislim da može biti samo bolje. Iako je nedavno iz sindikata ovoga preduzeća rečeno da je Elshek petrolivar prošlu godinu završio sa gubitkom od 1.56 miliona maraka, dok je akumulirani gubitak preduzeća na kraju 2018. premašio 34 miliona maraka, direktor kaže da su smanjili gubitke za 60% i sada su prihodi za oko 40% veći. Najteži nam je udarac nastao 2014. godine kad su pale cijene nafte, mi smo se bazirali posao nas je doveo u situaciju da se bazimo na jednog kupca koji uzimo 60% mjesečno. To su bili naftna industrija, firma iz Francuske. Oni su propali, izgubili su poslove i to je bilo milijonska šteta za našu firmu. Tako da tu je glavni razlog. Ovo preduzeće nije u krizu, vjerava i resorni ministar Petar Đokić i od promjena je jedino moguća vlasnička transformacija. Mislim da ima prostora da se dio proizvodnog programa Livara plasira i na područje Republike Srpske u neke industrijske ili druge ili ka kapacitete koje koriste u svojoj proizvodnji e, proizvode koje mogu, koje mogu nastati ovdje u Livar ili su i nekad ranije koristili. To nam je cilj zajednički, a drugo pokušat ćemo da e, kroz kontakte koje imamo vani preporučimo Livar za zaključenje novih ugovora ja se nadam da ćemo i u tom smislu imati rezultate negdje u drugom dijelu ove godine. Vlada nije razmatrala to pitanje da vlada bude kupac ovih akcija, vlada je prošla kroz period vlasničke transformacije i mislim da u ovom trenutku to nije ni neophodno učiniti. Jelšinkrat livar izvozi 70 do 75 odsto proizvodnje na tržište zapadne Evrope, a najveći dio u Italiju, Njemačku, Španiju i Francursku. Trenutno zapošljava 140 radnika. Privatizovan je 1. juna 2005. godine kada je Slovenački livar preuzeo 65 odsto kapitala Banja Lučke Livnice za 100.000 maraka uz obavezu da investira 10,3 miliona maraka u novcu ili stvarima. Republika Srpska je potpisivanjem sporazuma sa Srbijom u oblasti visokog obrazovanja riješila problem koji su visokoškolske ustanove imale zbog upornog odbijanja jednog čovjeka da ih upiše u registar na nivou BiH. Izjave resorni ministar Srpske Srđan Rajčević. Rajčević je istakao da je taj problem isključivo političke prirode, a da je izlaz iz cijele situacije upravo sporazum sa Srbijom. Zahvaljujući ovom sporazumu, međusobno će biti priznate sve visokoškolske isprave u obje države, a međusobno će biti priznato i sve što rade agencije za akreditaciju, rekao je Rajčević za današnji glas Srpske. Prema njegovim riječima, sporazum je način prevazilaženja krize do konačnog rješenja problema u funkcionisanju agencije za akreditaciju visokoškolskih ustanova na nivou BiH. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica danas je otvorio osmi memorialni omladinski futbalski turnir Srđan Tomić i Vladica Babović koji se igra za dječake od 6 do 14 godina. Organizator turnira je omladinski klub Glasinac 2011, a glavni pokrovitelj turnira opština Sokolac. Oko 600 djece podijeljenih u 60 ekipa i tri starosne kategorije borit će se za medalje osmog memorialnog turnira Srđan Tomić i Vladica Babović. Otac tragično preminulog Tomića, Bogdan Tomić, izrazio je zadovoljstvo što se na ovaj način čuva sjećanje na njegovog sina koji je bio veliki futbalski omladinski talent. Tomić se zahvalio svim sponsorima turnira, a prvenstveno načelniku opštine Sokolac Milovanu Bjelici. Turnir su pokrenili sa igračem mog sina Srđena Tomića iz nekadašnjeg prkog znači, glasnica kao je igrao premijer Lige BH, e, Ognjeg Kreštalca i Vladca Babović, teško mi reći da je sad pokojni. Teške su trenutce kad sretne se, znate, e, njegove pre, drugove drugarce, e, futbalere i tako dalje, ali eto uz ta... Uz te, ta viđenja uz ovaj turin, nekako živi se kako se živi, eto, sjetimo se, vrate se ta sva sjećanja, posjećanja na mog sina. Omladinci iz Srbije, Crne Gore, Federacije BiH i Republike Srpske bili su nestrpljivi pred početak turnira. Kažu da jedva čekaju da istrče na teren i bore se za pehar, ali ističu da takmičarski duh neće biti prepreka za stvaranje novih prijateljstava. Futbal treniram devet godina, volio ovdje da danas osim ovaj turnir, ali prije svega volio bih da steknemo nove, nova prijateljstva. Došli smo u Sokoles na turnir, baš mi se ovdje sviđa mi planiramo da osvojimo ovaj turnir. Jedan od organizatora turnira i član stručnog štaba Omladinskog kluba Glasinac 2011, Mladen Čirjanić, ekipama je poželio sreću i poručio da se u fair i korektnoj borbi bore za medalje. Čekujemo da se u borbu na terenu, ko bude bolji nek osvoji, Što se na nas liče, bit ćemo dobro domaćeni, trućemo se da se pokažemo, da se čaci, da se lijepo provedu, da se upoznaju med sobom, a najispletniji, najbolji ponijet će vrijedne medalje i pehare. Turnij traje tri dana, podijeljeno po kategorijama. Prvi dan se takviči kategorije 2005. i 2006. godište, drugi dan takviči se 2007. 2009. godište i zadnji dan, ovaj najmađi, 2010. i 11. godište, 12. i 13. godište. Srđan Tomić i Vladica Babović dali su veliki doprinos razvoju futbalskog kluba Glasinac, naglasio je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Istakao je da će Sokolačka opština i u budućnosti biti pokrovitelj turnira u čast dvojice preminulih sportista. Sportski radnici igrači, treneri su predložili da se održava turnir u njihovu čast i mi to kao lokalna zajednica bezrezervno podržavamo i tako da ćemo nastaviti to podržavati, a ja i sami kako vidite evo, pripremamo i terene da svake godine to bude privlačenije, da su bolji uslovi. Memorialni omladinski futbalski turnir Srđan Tomić i Vladica Babović ove godine se odvija pod sloganom Oni žive. Turnir na Sokocu je 2018. godine uvršten u zvanični kalendar Futbalskog saveza Republike Srpske i prema riječima organizatora poslužit će i kao dobra uvertira za predstojeće MOSI igre koje će se na Sokocu održati od 3. do 7. jula ove godine. Definitivno je otkazan susret zvaničnika Beograda i Prištine koji je 1. jula trebalo da bude održan u Parizu u organizaciji Njemačke i Francuske, potvrđeno je Sputniku u parijskim diplomatskim krug krugovima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić juče je najavio tu mogućnost rekavši da postoji 99 šansi da do tog susreta ne dođe jer albanska strana obstruiše nastavak bilo kakvih pregovora. U okviru priprema za susret juče se i Marko Đurić u Berlinu sreo sa predstavnicima Prištine, koji nisu željeli da razgovaraju o ukidanju taksi na rubu iz Srbije, a što je osnovni uslov da bi se otkočio pregovarački proces. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je u dvodnjenu posjet u na poziv predsjednika Bjelorusije Aleksandra Lukašenka. Nakon svečanog dočeka u Minsku, Vučić se sastao sa Lukašenkom, Tokom je Bielorusiji Vučić će se sastati i sa predsjednikom Moldavije Igorom Dodonom i predsjednicom Gruzije Salome Zurabišvili, a sastat će se i sa premijerom Ruske federacije Dimitrijem Medvedevom. Ja sam se zahvalio ime Republike Srbije na četiri miga koje smo dobili od Belorusije i ne samo to i remontne cene koje smo dobili, dakle su veoma niske, veoma povoljne za našu zemlju. Time je Belorusija značajno pomogla odbrambene mogućnosti Republike Srbije i ja sam veoma zahvalan građanima Belorusije, Belorusiji kao državi i predsjedniku Lukašenku na tome. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je povodom odluge, odluke FATF-a da Srbiju skine sa sivi liste, da se Srbija godinu i poborila, da pokaže da je iskreno posvećena borbi protiv pranja novca i finansiranja terorizma I, naveo je, tom odlukom je Srbija dobila mjesto koje joj pripada. Borili smo se godinu i po dana. Borili smo se da pokažemo da je Srbija iskreno posvećena u borbi protiv pranja novca i finansiranja terorizma. Doneli ogroman broj zakona, ogroman broj podzakonskih hakata, ali, mnogo važnije, ušli u njihovu primjenu i pokazali rezultate. Značajno veći broj lica koji se procesuira za pranje novca, velika zaplana imuine i, mogu, mogu da kažem, ogroman rad i policije, i tužilaštva, i sudova, ali isto tako i ogroman rad nevladinog sektora, privatnih kompanije koje su zajedno sa državom u partnerskom odnosu izgradile okvir u kome građani Srbije prepoznaju da je Srbija zemlja koja jeste posvećena u usprečavanju pranja novca i koja jeste posvećena da faktički budemo lideri u našem regionu. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da se nada da će Crna Gora umjeti da ima pravi dialog sa Srbijom i da neće ugrožavati imovinu Srpske pravoslavne crkve. Mislim da je to jedna civilizacijska norma. Ne mogu da kažem da će oni stvarno uraditi, ali mi ćemo nastaviti da budemo racionalni i da molimo za razum, rekla je Mrnabić na pitanje o odnosima sa Crnom Gorom i mogućim reakcijama Srbije. Rekla sam toliko puta do sada, ne postoji stabilna Srbija, a da region nije stabilan. I ne ide nam na ruku sve ovo čime, ne znam zbog čega se sve ovo dešava, ali mi ćemo uvek biti tu sa druge strane stola sa kim god treba da razgovaramo, da vidimo šta je tu posredi i kako da rešavamo te probleme dialogom, a ne daljom eskalacijom tih odnosa i opet nadam se da će Crna Gora imati razumevanja za to. Iz svijeta lideri Europske unije nisu uspjeli da postignu dogovor o tome ko bi trebalo da bude na najvažnim funkcijama u evropskim institucijama u narednom petogodišnjem periodu. Vođena je teška rasprava oko izbora čelnika Evropske komisije, Evropskog savjeta, Evropske centralne banke i Evropskog parlamenta. Izbor novog predsjednika Evropske komisije postao je zamršen pošto su dvije ključne grupe, socijalista i liberala centra, stavile do znanja da ne podržavaju kandidata konzervativne Evropske narodne partije Martina Webera, iako je on dobio podršku njemačke kancelarke Angele Merkel, ali ne i predsjednika francuske Emmanuela Macrona. Tako su sad ojačali položaje kandidati socijalista i liberala centra Margaret Vestager. Sa nekim zadovoljstvom i uživanjem mora da primijetim a mogu da kažem i da me čak zabavlja i čini srećnim činjenica da mene izgleda nije tako lako zamijeniti rekao je odlazeći predsjednik evropske komisije Jean-Claude Juncker predsjednik evropskog savjeta Donald Tusk rekao je da će razgovori biti nastavljeni 30. juna Razgovarali smo i o ekonomskim sankcijama Rusiji koje su produžene na šest mjeseci zbog neprovođenja sporazuma iz Minska rekao je Tusk lidera zamalja člani Evropske unije potvrdili su na sastanku u Briselu zaključke o proširenju i procesu pristupanja i stabilizacije koje su usvojili evropski ministri. Oni se odnose kako na proces proširenja, tako i na pojedinačni napredak šest partnera sa Zapadnog Balkana i Turske. Američki predsjednik Donald Trump odobrio je jutro svojne udare na ciljeve u Iranu kao odgovor na obaranje američkog drona vrijednog 130 miliona dolara, ali se iznenada predomislio i otkazao akciju, piše New York Times. Trebalo je da budu gađane radarske baterije i iranski projektili i da se akcije provede rano jutros da bi se izbjegao rizik da budu pogođeni civili ili vojnici. Nije međutim jasno da li su napadi trajno otkazani, a nije poznato ni da li do vojne akcije nije došlo zbog toga što se Trump predomislio ili zbog zabrinutosti u administraciji oko logistike ili strategije te akcije. Demonstranti u Tbilisiju isprovocirani posjetom ruskog poslanika pokušali su da upadnu u parlament Gruzije, probivši kordon policije. Policija je odgovorila s i gumenim mecima. U neredima je povrijeđeno oko 70 osoba. Do meteža je došlo iznenada nakon govora poslanika Ruske dume Sergeja Gavrilova, a prethodno je održan veliki skup iz zdanja parlamenta. Prema navodima medija koji citiraju savjetnika gruzijskog premijera, 39 policajaca je povrijeđeno, a 30 učesnika protesta je smješteno u bolnice. Ruski uticaj u Gruziji ostaje politički osjetljivo pitanje. Dvije zemlje od rata 2008. godine ne imaju diplomatske odnose, a Moskva priznaje nezavisnost dva ocijepljana regiona, Južne Osetije i Abhazije, gdje se sada nalaze ruske trupe. Nakon svjetskih, u dnevniku još nekoliko domaćih aktuelnosti. Bolnica Srbija u istočnom Sarajevu ukinula je zabranu posjete pacijentima koja je bila uvedena 18. maja zbog pojave morbila saopštene iz ove zdravstvene ustanove. Posjete pacijentima su dozvoljene radnim danima od 14 do 16 časova, a vikendom od 13 časova do 15 časova i 30 minuta. Građani država Zapadnog Balkana od 1. jula moći će međusobno da telefoniraju u roamingu po cijenama nižim za gotovo 30%, što je početak primjene regionalnog sporazuma koji je potpisan u aprilu, piše politika. Prema sporazumu koji se, koji su potpisale Srbija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija i Bosna i Hercegovina, cijene će u prvoj fazi biti smanjene za 27% dok se od 1. jula 2021. godine očekuje potpuno ukidanje roaminga za Zapad i Balkan. A danas je u 17 časova i 45 minuta i kalendarski počelo ljeto. O vremenskoj prognozi za sutra odmah nakon dnevnika. A vama poštovani gledoci, hvala za pažnju i želimo vam ugodan predstojeći vikend. Dodik nastavio posjet u Bjelorusiji, u Minsku posjetio nacionalnu biblioteku i automobilski zavod MAZ, razgovarao sa predsjednikom Moldavije. Cvijanovićeva putuje u Ameriku, razgovori o otvaranju novih radnih mjesta u Srpskoj. Tegeltija najavio tužbu protiv svih medija, novinara i političara koji su utvrdili da je umješan u koruptivne radnje. Susret zvaničnika Beograda i Prištine 1. jula u Parizu definitivno otkazan. Trump naredio pa otkazao napad na Iran. Danas kalendarski počelo ljeto, sutra prije podne sunčano, popodne promjenljivo oblačno, povremeno kiša.